Indija je objavila tender za nabavku teških lovaca za svoje ratno vazduhoplovstvo. Prijave za učešće podnelo je nekoliko preduzeća, ali osnovni učesnici tendera su američki F-15EX i ruski Su-35. Stručnjaci izdanja Military Watch priznaju da ruski avion u ovoj bici izgleda ubedljivije, dok je vojni komentator The National Interest za F-15EX rekao da ne može da obezbedi sigurnu odbranu u vazduhu. Da li je to zaista tako, istražujemo u ovom izdanju. Istorija okršaja teških lovaca počela je još u sovjetsko vreme, kada je 1972. godine korporacija McDonnell Douglas prvi put u vazduh podigla teški lovac F-15 Igloo, a 1977. godine svoja krila razapeo je sovjetski teški višenamenski lovac Su-27, a oni već pola veka vode nepomirljivu borbu uz neprekidni razvoj i usavršavanje. Danas je F-15EX ponuđen na indijskom tenderu, gde se bori sa Su-35, koji je modernizovani naslednik sovjetskog Su-27. Ako se posmatraju čisto tehničke karakteristike, Amerikanac je brži i univerzalniji, dok je Rus savremeniji i bolji u manevru. Maksimalna brzina F-15EX je 2,5 maha, dok je kod Su-35S ona 2,25 maha. Ipak Su-35 ima bolji odnos vuča težina i vektor rotacionog potiska, što mu za 35% daje bolji manevar, a to je jedan od osnovnih elemenata pobede u bliskoj vazdušnoj borbi. Ipak ovi protivnici i nemaju posebnu želju da vode blisku vazdušnu borbu. Krajem 70. godina prošlog veka američko ratno vazduhoplovstvo počinje svojim protivnicima da nameće borbu na velikim distancama. Mi smo prihvatili ovaj izazov. Modernizovani F-15EX može da podnese 22 protivavionske rakete, a Su-35 14 raketa ili jednu veliku hipersoničnu, koja istina još uvijek nije proizvedena. U američkom arsenalu najduži domet od svih postojećih raketa ima raketa vazduh-vazduh AIM 120D dometa do 180 km, što je znatno inferiornije u odnosu na rusku R-37M, koja doseže udaljenost od 400 km. Ovde treba dodati da R-37M presreće pri brzini do 6 maha, dok AIM 120D ne prelazi 4 maha. Dakle, to što Amerikanac može da ponese više protivavionskih raketa ne garantuje mu nikakvu superiornost. Međutim, stvar nije u tome. Pored broja raketa koje avion nosi, važno je kako ih koristi, a ovde Su-35 ima nesporno bolju elektroniku i manju primetnost. Najnoviji radar sa faznom rešetkom AESA, koji je instaliran na F-15EX, uopšte nije loš, iako može da vidi na 145 km u granicama plus minus 60 stepeni po azimutu, dok radar IRBIS-E, koji je instaliran na Su-35, istog tog Amerikanca može da uhvati sa udaljenosti od 300 km na plus minus 120 stepeni po kursu i na 145 km u granicama plus minus 270 stepeni, to jest tamo gde je neprijatelj praktično slep. Kada je reč o navođenju na mete, onda treba istaći da je avion F-15EX i u delu navođenja osrednji. Njegovi instrumenti ne mogu da prate više od 20 meta, a ako manevriše uz opterećenje koje nije veće od 5G, onda može da nišani svega 6 ciljeva. Oprema Su-35 na nišanu drži 30 meta, dok na 8 meta istovremeno može da navodi ako mu je krajnje opterećenje manevra 7G. Mi za sad ne znamo koga će Indijci izabrati na tenderu, bez obzira što je ruski avion gotovo dva puta jeftiniji od američkog. U ovakvim poslovima politički motivi utiču na donošenje odluke. A ako se složimo sa stavom američkih stručnjaka da je F-15EX nešto najbolje što Sjedinjene Države imaju danas u klasi teških lovaca, onda mu je najbolje da se u realnom boju nikada ne sretne sa našim Suhojem.